Na današnjoj vanrednoj sjednici lokalnog parlamenta Tutine glasovima 19 od 20 prisutnih odbornika za novog predsjednika opštine Tutin izabran je profesor Bajro Gegić, kandidat ispred grupe građana Tutin na prvom mjestu. Za njegov izbor, pored pet odbornika grupe koju predvodi, glasalo je i 10 odbornika sa liste SPP-a, dva odbornika SDP-a, kao i po jedan odbornik SNS-a i dosadašnji odbornik SDA Sandžaka. Ovom sandžačkom opštinom je od uvođenja višestranačje vladala partija Sulejmana Ugljanina, partija čiji se odbornici danas nisu pojavili na sjednici, pa će u buduće nastupati kao opozicija. Gegić je nakon imenovanja kazao da mu nije pripala počast, već veliki teret i obaveza. Mi ne obećavamo ništa. Mi obećavamo samo da ćemo pokušati da zavedemo red u upravi gde vlada totalni haos, gde faktički niko ne radi svoj posao, pa čak čini mi se da ljudi ne znaju šta im je posao. Da ćemo pokušati za ovaj period od par meseci, dakle, da zavedemo red, da stvorimo navike da se radi časno, pošteno i odgovorno, da stabilizujemo stanje koliko to bude moguće i da pripremimo izbore koje očekujemo za možda 4 najdalje mjeseca, da omogućimo uslove da se ti izbori sprovedu na demokratski način, da građani prvi put posle možda nekoliko izbornih ciklusa budu u situaciji da mogu i smiju birati slobodno, izraziti svoju volju bez ucena od posla, od stipendija, od socijalnih davanja i ne znam čega drugoga. Ako uspemo deo ovoga, mi smo uspeli. Nadam se, ako budemo hteli, imali isti nijet, zajedno da ćemo to da postignemo. Povjerenik stranke Pravde i pomirenja za Tutin, Mersudin Kurtanović, kazao da je glasao za usvajanje ostavke bivšem, ali ne i za izbor novog predsjednika opštine, te dodao da SPP neće biti dio nove vladajuće većine u Tutinu. Meni je drago da je došlo do promjene vlasti u opštini Tutin, da je konačno, da smo došli u situaciju da menjamo stanje, ja za to kažem. Promjena vlasti samo po sebi nije cilj i ne treba da nam bude cilj. Mi trebamo da radimo na promjeni stanja. Stranka Pravde i pomirenja, ja moram da ispravim kandidata za predsjednika opštine, Stranka Pravde i pomirenja nije delegirala ni jednog vijećnika. Ja bih samo da kažem, kandidata za predsjednika opštine, poverenik opštinskog odbora sam ja. Meni se niko po tom pitanju nije obratio i zbog toga Stranka Pravde i pomirenja neće uzeti učešće u ovoj većini do daljnjega. Pored izbora Gegića, na današnjoj sjednici lokalnog parlamenta izabrani su i članovi opštinskog vijeća, i to Elvedin Hazirović, Adnan Šehović, Almas Hamzagić, Besim Klimenta, Zekrija Dreković, Fahrudin Dudić i Ismet Selmović.